S obzirom da je općina Velika Kladuša do sada realizirala nekoliko kvalitetnih projekata sa UNDP-om, ova organizacija je prepoznala kvalitet i susretljivost općinskog organa uprave, pa joj je uputila poziv da aplicira na njihov novi projekat. Jačanje uloge mjesnih zajednica u Bosni i Hercegovini naziv je projekta koji će se realizirati pod sloganom Moja bolja mjesna zajednica. Glavni cilj projekta je unapređenje kvalitete života građana Bosne i Hercegovine kroz osnaživanje lokalnog nivoa vlasti, usluga i infrastrukture na lokalnom nivou, te jačanje demokratske odgovornosti i socijalne uključenosti. Kao sredstva ostvarenja ovog cilja odabrani su podsticaj lokalnom razvoju koji će predvoditi mjesna zajednica. Kako bi upoznao predsjednike savjeta mjesnih zajednica iz Velike Kladuše sa ovim projektom, načelnik Edin Behrić je njih 14 u ponedjeljak 7. decembra ugostio u svom uredu. Kako je kazao načelnik Behrić, javni poziv za prijevu je otvoren samo do petka 11. decembra i većina općina Unsko-Sanskog kantona izrazila je ozbiljnu namjeru da apliciraju. Načelnik je mišljenja da i mjesne zajednice općine Velike Kladuše trebaju obavezno da se uključe u ovaj projekat. S obzirom na kratak rok, a i činjenicu da je proces dosta zahtjevan, predsjednici svih 14 velikokladuških mjesnih zajednica u ponedjeljak su potpisali izjavu kojom su izrazili interes i spremnost da zajedno sa općinom Velika Kladuša budu učesnici u projektu. Zadovoljstvo što su predsjednici mjesnih zajednica prihvatili učešće u projektu izrazio je načelnik Pehrić kao i nadu da će Velika Kladuša biti na kraju među odebranih 20 jedinica lokalne samouprave. Ja sam danas napravio sastanak sa predsjednicima mjesnih zajednica da ih upoznam sa ovim e, značajnim projektom, e, zato što je od 2016. do 2019. godine na raspolaganju jedincama lokalne samouprave i mjesnim zajednicama stoji na raspolaganju 8 e, oko 8 miliona švicarskih franaka i smatram da je vrijeme i da se e, mjesne zajednice općine Velika Kladuša aktivnije uzmu svoje učešće i ulogu, e, kao što oni to žele često da ističu. Evo, ja im dajem sad priliku da kandidiraju svoje projekte i da budu u sklopu ovog kandidacijskog projekta da zajednički apliciramo prema UNDP-u i ja se nadam da ćemo iskreno biti odebrani kao korisnik ovih srstava. Inače, tokom trajanja projekta od 2016. do 2019. godine radit će se u 120 mjesnih zajednica širom zemlje u oko 20 jedinica lokalne samouprave, općina, opština, gradova koje budu odabrane. Od projekta se očekuje da pokrene oživljavanje relevantnih zakonskih okvira kako bi se omogućilo djelotvornije i efikasnije funkcioniranje mjesnih zajednica u cijeloj zemlji. Projekat jačanje uloge mjesnih zajednica u Bosni i Hercegovini je zajednička inicijativa švicarske i švedske vlade, a provodi ga UNDP u partnerstvu sa Ministarstvima ljudskih prava i izbjeglica BiH, Uprave i Lokalne samouprave Republike Srpske, Ministarstvom pravde Federacije BiH, Vladom Brčko distrikta i oba entitetska saveza općina i gradova.